U Ljubi je održana redovna godišnja skupština dobrovoljnog vatrogasnog društva Ljubav na kojoj su razmatrani izveštaji o realizovanim aktivnostima i utrošku financijskih sredstava u protekloj 2018. godini. Predsednik društva Vlada Majerski o proteklim aktivnostima kaže sljedeće. Možemo reći da dosta dobro smo odradili poslove neke što smo imali zacrtane u 2018. Znači dobili smo, što nam je bilo najveći problem, prostorije od opštine, tako da imamo sad svoje prostorije. Pa opština je dala, finansirala nam 80.000 dinara da pomogne malo društvu. Od toga smo kupili aparate i što smo mogli u mogućnosti za to kratko vrijeme da uzmemo. Tako da sad planiramo dalje opet da nastavimo sa poslom. Sad vidit ćemo koliko ćemo uspjeti, šta ćemo uspjeti, a za ovu godinu planiramo, ako budemo uspjeli, da organizujemo 70 godina od osnivanja DVD Ljuba. U proteklih 7 decenija postojanja dobrovoljno vatrogasno društvo Ljuba imalo je zapaženih rezultata na brojnim takmičenjima tokom 70. godina prošlog veka, a tog vremena podsjetio se tadašnji komandir Janko Belan. Ja sam počeo tamo 66. godine da budem vatrogasac i bilo je Hempro Šid je predstavljao opštinski vatrogasni savez. Šid je bio uvijek nosio titule i ohoho dotle. E, posle toga kad smo mi došli, naša ekipa, u stvari generacija koja je bila i starija od mene i moja generacija od 67. godine, kad smo vidjeli šta je, uvijek smo se bili svađali sa sudijama da sudije nisu dobre, međutim kad smo shvatili da treba stvarno raditi kako treba, onda smo predstavljali opštinski vatrogasni savez Šid svugdje po celoj bivšoj Jugoslaviji. U radu Skupštine vatrogasaca u Ljubi učestvovao je i sekretar Vatrogasnog saveza opštine Šid, Nebojša Subotić, istakao značaj i duge tradicije organizovanja vatrogasaca. Dobrovoljno vatrogasno društvo u Ljubi postoji već dugi niz godina, tačnije punih 70 koji se navršava ove godine, i to je potvrda lepe i bogate tradicije vatrogasaca, dobrovoljaca ovde na području opštine Šid. U tom pogledu je to i održana skupština je to potvrdila i doneta odluka da se na određeni prigodan program ovaj veliki jubilej obeleži. Za očekivati je da će u svom radu i aktivnosti društvo u Ljubi kao i ostala društva na području opštine Šid, ukupno ih je sada 5, imati adekvatnu podršku od lokalne samouprave, tačnije od opštine Šid i od mesnih zajednica, jer očekuju nas izbori za nove savete saziva mesnih zajednica, i to su i aktivnosti koje su ušle u program koji je večeras na ovoj godišnjoj skupštini i prihvaćen. Vatrogasci u Ljubi su u prošloj godini započeli sa nabavkom nove opreme, a to planiraju da nastave i ove, rečeno je na protekloj godišnjoj skupštini.